prijatelj sa Kine i Kazahstana i počasni ambasador turizma Kazahstana. Kudaibergen je multi-instrumentalista nevjerovatnog glasovnog kapaciteta koji svoje muzičke numere izvodi na 15 svjetskih jezika, poznat je po svom humanitarnom radu, a krajem 2023. godine su Dimaševi poštovalci iz 50 klubova širom sveta pokrenuli inicijativu Pod jednim nebom biramo mir. Za jedinstvenost zvučnog pečata koji ostavlja neizbrisiv umetnički trag, afirmaciju i unapređenje univerzalnog jezika muzike koji transformiše muzičku scenu i za multitalentovanost u stvaranju nekonvencionalnih muzičkih pejzaža, Fondacija Braća Karić dodeljuje nagradu Braća Karić arhitekti muzičkih mostova, jedinstvenog umetničkog identiteta Dimašu Kudaibergenu za kulturu i umetnost. Dame i gospodo, pozdravimo Dimaša Kudaibergena, dobitnika nagrade Braća Karić za oblast kulture i umetnosti. Thank you.
zemlje.